U ime Allaha, milostivog, samilostivog. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد نسمى دوشل دو درغو حديثة u kom poglavlju, ko će nas podsjetiti? Zikr poslije namaza. Zikr poslije namaza. U ovom hadisu kaže autor Anwarad Meula al-Mughirata ibn Šobah kale emna alej al-Mughiratu ibn Šobah radijallahu anhu fi kitabin ila Muawijete anna nabije sallallahu alaihi wasallam kane i kulu dubore kulli salati maktube لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد أو drugom rivajetu se kaže kana yanha an qila wa qal wa ida'at al mal wa kathrat al su'al wa kana yanha an uquq al mahat an uquq al mahat wa waqd al banat wa man'i al wahat kaže ovdje autor od Warada štićenika El-Mughire ibn Šu'be se prenosi da je rekao diktirao mi je El-Mughire ibn Šu'be radijallahu anhu u pismu koga je poslao Muavi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da bi govorio na kraju propisanog namaza na kraju svakog propisanog namaza da bi kazao لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا ما اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد a u drugoj se predaji kaže da bi govor, znači ovo je značenje nema Boga osim Allaha, jeli? Jednog jedinog koji sudruga nema, njemu pripada vlast i zahvala i on je svemoćan. Allahu dragi, niko ne može spriječiti ono što ti dao, niti može uskratiti ono što ti daš. A niti je bogatstvo kod tebe može koristiti bogatom osim dobra djela. I kaže se u predaji, drugo je zabranjivao je, rekla kazala, i zabranjivao je da se bespotrebno troši imetak i zabranjivao je da se nepokornost čini majkama i da se djeca ukopavaju živa ili, i da se sprečavanje davanja onoga što se dužno dati ili traženje onoga što čovjeku ne pripada. Ovo je hadis Mughire ibn Šu'be, a o njemu smo govorili u, odnosno u njegovoj biografiji smo govorili o poglavlju potiranje po mestvama. O Mughire ibn Šu'be smo govorili, znači, i on je bio posebno, znači, poznat po propisima potiranja po mestvama, zato što je bio sa poslanikom sa osvrnim na putu, pa je to slušao direktno o njega. Zove se El Mughire, a neki kažu El Mighire, kao grain, da ima na sebi kesru. El Mighire, a neka, ali ispravno El Mughire, to je poznato, jeli, da je El Mughire ibn Šu'be. Ovaj Warad, on je bio štićenik njegov, El-Mughire, i on je bio njegov pisar, bio njegov čar. Bio je iz Saqifa, Kufija, koji je bio povjedljiv, znači, kod prenošenja hadisa, kaže za zao Ebu Said, a neki kažu Ebu Lward, prenosio od njega skupina malih tabijina. Malih tabijina. Možda ni izraz dobar, bolje kazati poznih tabijina.
skupina pozni. Imamo ranije tabine, srednje i pozne tabine koji su vidjeli jednog ili dvojica sahaba. Poput koga? Enes ibn Malik. Kako ste vi Hanefije? Enes ibn Malik asha. Govori o tabinima. Poput Ebu Hanife. Poput Ebu Hanife. Kaže, veliki broj učenjaka kaže da Ebu Hanife vidio Enes ibn Malik i da se tretira sahabu. To je kazao veliki broj učenjaka. Ko je vidio, znači, jednog ili dvojicu ili trojicu, vidio je, ne znam, Enes ibn Malika ili Ibn Omara ili nekoga, znači, od kazni ovih ashaba, odnosno, mladi ashaba koji su, znači, živjeli nakon, jel, poslanika, sa osam drugom. Muavija ibn Abi Sufjan, rođen je 5. godine po poslanstvu, a primio je 7. godine Islam i krio je svoj islam sve do oslobođenja Mekke. Znači, 7. godine je primio islam i ostavio tu u Mekke dok nije Mekka oslobođena. A umro je u Damasku 60. hidžretske godine kada je imao 86 ili 87 godina rahimahullahu ta'ala. A ne zna se njegov kabur gdje. Ne zna se, znači, gdje je mjesto njegovog, znači, pravo predsjedno mjesto kabura. Kaže se da mu je Jezid. Ko je bio Jezid? Sin Muavi. Jezid, a neki kažu da je to bio Dahak ibn Qais, zato što je Jezid bio trudno osutan, pa mu nije neko su drugi u plenom dženazu, jel? U svakom slučaju, on je bio emir u Šamu oko 20 godina. Isto je toliko bio i halifa. Emir je bio, znači, u vrijeme Omara oko 4 godine i cijeli hilafet Osmanov, znači koji je trajao 12 godina. I njemu su dali, znači, dali su mu beju, oni stanovnici ili Šama. I svi se složili, znači, da on bude, znači, njegovog halifa. Znači, to je bilo 38. i 39. hidžretske godine. Naročito stvar je dostigla svoj vrhunac kada mu je prisegu dao Al-Hasan ibn Ali, Nebi Talib, di Allahu ta'ala anhu, kada je dao prisegu, odnosno beju kome Muavi. I ovo šijama, znači ovo im je kiču slomilo. Šijama kad kažeš Hasan ibn Ali dao prisegu Muavi. Samo pita šije u redu. Kada je on dao prisegu, je li tada Hasan bio na istini ili je bio na batilu? Odgovorim na pitanje. Ako kaže da je bio na istini, a dao je Muavi, šta? Hilafet sa pravom, znači bio na istini, znači ne možeš prigovoriti Muavi. A ako kažeš da je bio na batilu, kako ćeš da je Hasan ibn Ali bio na batilu? Šta god da ti odgovori, pogriješio. I tako je, znači takvi su, novotari, takve su njihove, jeli, šubhe, da jednostavno i same te šubhe nalazi se odgovor. Hasan ibn Ali i Muavi, da među njima nije bilo nikakve neprijateljstva. Bilo je nekakve suglasica u početku koje se nisu, znači, zbog pogrešnog prenošenja vijesti i oni koji su sijeli smutnjom među muslimanima, u protivnom, Hasan ibn Ali zna ko je Muavija, a Muavija dobro zna ko je grup poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. U tom kontekstu nije bilo nikakvog sprela i među njima. Dovio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Muaviji, Allahumma ij'alhu hadijan mahdiyan, ihdihi wahdi bihi, učini ga od onih koji su upućeni. Uputi ga i uputi druge njime. I on je bio pisar objave poslanika sa osam. I zato napad na Muaviju je napad na ashab. I u tom kontekstu ne treba praviti nikakve razlike između napada Ebu Bekra i Omera i Muavije. Nikakvog razlika. Jeste, Ebu Bekra su bili u Muaviju, to bi sumnje. Ali, kad se napade na Muaviju, ne treba, znači, tu imati nikakve tolerancije, niti štediti se, nego treba stati u odbranu kao kad se brani Ebu Bekra i Omer. Jer je, kako kaže Imam Nesaija, ashabi su ograda koja čuva građevinu islama. To je ograda. Ne može niko prići. A kaže, Muavija je vrata te ograde. Muavija predstavlja vrata. On hoće na ta vrata, da probiju ta vrata. Kad prođu, probiju Muaviju, onda nakon toga niko više prometa nema. Tada će doći svako na red. Pa žele to preko Muavije uraditi. Radi Allah, da je kada je Ibn Abbas rečeno, kako Buharija bliže u Sahihu, da je Muavija klanjao, vidite sa jednim rekiatom, kaže, innehu faqih, kaže, on je faqih, on je učenjak. Što pitate mene što klanje na rekiat? Pa on je učen čovjek. Zna što to, jel što to radi. A Ibn Abbas kome posvjedoči da je učen, to mu je dovoljno šehadit, jel tako?
kaže Ibn Izzel Hanefi u svome komentaru na Bahaviru poslanicu, kaže on je prvi kralj muslimanski. Kraljevina je znači počela tada i kaže on je najbolji kralj muslimana koji ikada bio. Najbolji. Od Jelvaku Teala, Anu. I spomenuli smo priču kako je Moavija bio, kako su dolazili ljudi, kako su ga napadali, kako su mu ružne riječi govorili, kako je to Moavija uvijek balansirao, nikada ne kaže ne smijem dozvoliti, kaže da moja blagost, kada čovjek napade nekog od njegovih podanika, ne smijem dozvoliti, kaže da moja blagost pređe granicu, pa da ja, kaže, navodim nekome od mojih podanika zbog svoje duše. Kada mu je poslao Abdullah ibn Zubair ibn Al-Awam iz Mekije pismo, imao je Moavija svoju bašću, imao pored njega Abdullah ibn Zubair. Pa su radnici koji su radili, prelazili iz bašće Moavine kod prelazi kod Abdullaha ibn Zubaira radijallahu anhu. Pa se naljutio napisao pismo, kaže, od Abdullaha ibn Zubaira ibn Lawan, sina Zatun Taqin, Esmer radijallahu anhu. Kaže, Muavi ibn Sufjan, kaže, tvoji radnici prelaze u moj vrt, tako i tako i tako. Kaže, ako je ne spriječiš, kaže, bin mene tebe će, kaže, biti svašta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muavi je dobio pismo, samo uzme drugu stranicu, ovako okrene i da poleđe, kaže, Bismillahirrahmanirrahim, od Muavi ibn Sufjana, ili majka moja Zatun Taqin, kaže, kada ti ovo moje pismo dođe, uzmeš, kaže, moj vrt, pripojiš ga svome vrtu i sve to bude tvoje, vasalamu alaikum. Riješi problem, na vrt mu dao cijeli, kompletan u Meki, kaže, ako je problem vrti to što radnici prelaze, sad to sve tvoje, sad i ti ima i naši radnike i sve. Radi Allahu ta'ala, anu. Znači, jako razuman vladar muslima. Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu je davao 10.000 dinara godišnje za potrebe, znači, njegovog namjesništva u Šamu. 10.000 dinara drugi. Ovdje se kaže Emla diktirao mi je. Ko je diktirao? El Mughir ibn Šu'be diktirao kome? Orad, jeste baš tako. Diktirao mu je, znači, hadis. I ovo emla وَلْيُمْنِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقِّ je spomenuto u Kur'anu, u suri Al-Baqara, u suratu, u ajetu Dejna, ajetu Duga. Neka on piše, a neka mu kazuje dužnik, neka mu diktira dužnik. To je imla, to je poznato. Ima, Al-Khatib al-Baghdadi ima svoje djelo koje se zove Edemul imla wal istimla. Kaže, edeb, etika, kada tražiš od nekoga da ti diktira hadise, toga koji diktira i onoga koji piše hadise. Edeb, etika. I o tome je celu knjigu napisao. U ome dijelu da je tražio da se diktira je dokaz da učen čovjek može izdiktirati nekome nešto šta od znanja, od ilma. Može mu znači izdiktirati da je to pohvalno i da bi se na takav način znači prenosio sunnet i da bi se poticali ljudi znači na njegovo praktikovanje. I ome hadisu je dokaz da je dozvoljeno raditi po onome što se napiše jedan od hadisa i da je to kao da si čuo. Pošalje ti tvoj šejh ili tvoj poznanik na listu papir na kome je napisao hadis i ti znaš da je to njegov rukopis i on se potpiše, udari svoj pečat. To je kao da si šta? Čuo od njega u tom propisu. Ako je povjerljiv onaj koji je premio, to znači nije došlo do iskrivljivanja. To je kao, nije danas, braće, bilo, u današnje vrijeme je stvarno Allah žele olakšao učenje vjere kao nikad prije. Kako god hoćeš, možeš je učiti. Preko puta, dok si kod doktora u ordinaciji, dok si u vozu, dok si pod zemljom u Zemunici, dok si gdje god da se nalaziš, ima je tako. Svugdje ima, sad ovi svi telefoni, svi pretraživači, ovi se ovako listaju i sve živo. A nikada vam je znao, nikad neći džehl nije bio. Što danas? Imaš internet, imaš i faks, imaš i telefon, imaš i sve moguće. Možeš saznati propis za koji je morao neko od papija putovati mjesecima na devi, ti ga možeš saznati za 10 centi ili za centi, jer ga možeš saznati za pola minute ili prije toga. Nikada, znači, u ovakvim blagodatima ljudi nisu živi. Znaš kada je u pitanju znanje? Kada je u pitanju stjecanje? Znanje. I ome hadiso je dokaz da je dozvoljeno raditi po nečijem rukopisu.
neko napisao, da je rukopis validan. I ovo, braći, obeže se za mnoge stvari. Čovjek, babo nije tu, pa napiše, ne znam, punomoć nekome da uda njegovu kćer, pa se vidi rukopis njegov, potvrdi, ili danas kako već imaju da se to vidi u matičnom uredu preko lične karte, stiču tome da se potvrdi. Znači da se potvrdi da je to samo njegov šta? Rukopis. I da je dozvoljeno raditi, znači po tome, i zato ovaj dokaz imam Malik koji prima šehadet uz ovaj rukopis. Neko kaže, jeste, ja sam vidio prisustvo tome, ili sam vidio da je neko ukrao ili to, i napiše to svojom rukom i pošalje. I to dođe, zna se da je njegov rukopis, to je imam Malik prihvatao kao šta? Kao riječ, kao šehadet koji je izgovoren. I ovaj hadis je dokaz da se prihvataju ovi pojedinačni hadisi. El Haber el Wahid znači da se prihvataju. Jer je napisao ko? Mughire. Muavi, jedan čuo i napisao mu znači ono što je došlo. Radijallahu ta'ala. Na kraju propisan, na kraju. Kraj ovdje se misli posle salama, na kraju propisanog namaza misli se posle salama. Da neko ne bi shvatio da je to na kraju šta? Pred, neposredno pred sami selam. Bilo da je čovjek klanjao u prvom, u srednjem ili u zadnjem vaktu. Kad klanjaš, posle čega? Posle salama se te riječi izgovara. U ome hadisu je dokaz isto tako kolika je vrednost zikra poslije namaza, naročito ako pogledamo u sastav ovih riječi, odnosno značenja. Jer su značenja sva vezana za teuhid. Znači, vezana su za teuhid i potvrdu Allahovi azzawajal svoj stav, da on je taj koji daje, koji uskraćuje. Jer tako, on je taj koji daje i koji uskraćuje kome želi. Zašto je nagrada velika za zikr? I zašto je došao zikr posle namaza? Zato je, braćo, što je zikr svojim, znači, ovaj, sastavom, odnosno ono što se izgovara, ide u prilog teuhidu. A teuhid je najbitnija stvar. Pa sve što se kaže u tom kontekstu biva vredno. La ilaha illallah, tako je jednostavno kazati, a to tako velika nagrada čovjeku pripada. Zašto čovjek izgovori riječi koje je tako lahko izgovoriti, a veliko nagradu dobije, zato što su te riječi, znači, temelj njegove vjere. Subhanallahi obihamdihi. Izgovoriš za sad, vidite šta? Palmu uđe. Subhanallahi. Tako jednostavno, što je problem u tome? Zašto je tolika nagrada? Zato što su te riječi temelj čovjekovog vjerovanja. Temelj čovjekovog vjerovanja, pa zato je velika nagrada. Imamo, kada je u pitanju zikr, imamo opći i poseban zikr. Opći zikr, on se može učiti u bilo koje vrijeme, a nema nikakve, nema zabrana, osim kada čovjek obavlja fiziološku potrebu. I u nama se razilazi kada se nalazi u na nekim mjestima koja su prikladna za učenje, ima nečistoće i tako dalje. U protivnom, ovaj opći zikr, on se može stalno učiti. Ali učenje Kur'ana bolje od njega. Opći zikr. To je da ti zikriš, ideš ulicom i zikriš. Voziš auto mjesto da udjeliš komplimente onim vozačima po ulici koji je tako uzeti prednost koji nije. Zikriš. To je opći zikr. I on je dozvoljen, znači, i nema ograničenja. Imamo poseban zikr, a to je zikr koji je došao, imamo argument za njega i način kakvoću kako se čini. Taj zikr, znači, ne smije se na njega, ne treba se na njega ništa dodavati. Treba ga raditi, onako kao je poslanik sa osam govorio, i on je bolji od učenja Kur'ana. Jer bolji? Na tim mjestima. Taj zikr na tim mjestima, poseban koji je došao, jesno. Dvojica ljudi obukli i hranu. Sjelo avion, naišli preko Mikata, i počinu, lebejk, Allahume lebejk. I ovaj kar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi alif lam, i završi do Mekke cijeli Kur'an, na pamet, hafiz. A ovaj drugi cijelo vreme uči telbiju. Telbiju koju uči ima veću nagradu. Zato što je telbija na tom mjestu vrijednija od čega? Učenja Kur'ana, zato što poslanik sa osam, kada lovu kao i rame, nije učio Kur'an, nego učio telbiju.
E tako je posle namaza. Ljudi završili namaz, jedan sjeo zikri, drugi je otvorio suru Ali Imran i uči. Kaže, ovo je što zikri, vam neću nakon. Jer je posle namaza sunnet da se zikri, a nije sunnet učenje Kur'ana. Završi sa zikrom i uči Kur'an koliko želiš, nije problem. A na tom mjestu je uči. E to je taj poseban zikr, što je za njega došao šta? Mjesto. Pa je veća nagrada da ideš auto da voziš i da učiš Kur'an nego da zikriš. To je veća nagrada. Iako čovjek treba naći vremena za jedno i za drugo, ne treba da prednosi jedno na drugo. Ali imamo znači taj Erhamukeba, imamo taj ovaj zikr, znači posebno, koji je na posebno mjesto došao i od poslanika, sa osnovim, pa ga treba tako praktikovati. Imaju neki ljudi koji ovdje u ovoj dovi dodaju ona rad delima kadit. I ne može niko spriječiti ono što si ti odredio. Allahumma la manije nema atit. Ona rad delima kadit. I nema, kaže, ne može niko spriječiti ono što si ti odredio. Neki su ovo porekli, kažu da ovaj dodatak ne postoji. Ona rad delima kadit, kažu to nema. To nema u hadisi. Ali ispravno da ima, da ovaj hadis bilježi Abdi ibn Humejd u svojom Musnedu, bilježi Abdul Razak u svojom Musannefu i drugi, on ima ispravno lanac prenosilaca i njegovu ispravnost spominje Ibn Hadžar. Raskaže u svom dijelu Netajđeva Fitjar, koji je štampa danas u 4 toma, to je tahrić hadisa ili ocjena hadisa od Elezkjara od imama Neovija. Ima knjigu Elezkjar, jer ona predaje na šest. Elezkjar. Nije bitno, imama Neovija, knjiga koja je zikrovi. Pa Ibn Hadžar ocjenjivao te hadise iz knjige zikrova, pa je tu spomenuo ispravnost ovoga hadisa. Ovoga dodatka. Pa će biti, znači, Allahumma la mani lima atajt, wala rata lima kadajt, wala yanfa'u dhal jaddi minka al jadd. Pa se može, znači, ovaj dodatak koristiti, nema u tome nikakve smetnje, inša Allah. Imam al-Nesai je zabilježio ovaj hadis sa dodatkom da bi rekao وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ, na kraju se kaže, jel tako? لَا إِلَهِ اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَمُلْكُ لَهُ وَحْدَهُ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. Pa na kraju kaže وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ, da se to ponovi tri puta. Da se to ponovi šta? Tri puta, pa nema smetnje da će raditi i po to je li predaj. وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ, jedan jedini koji su druga nema, to je potvrda u stvari la ilahe illallah. To tako, to je potvrda. Znači, onoga što je već rečeno. I ovdje je, ovo je braćo potvrda, ovo je došla potvrda la šerike lehu iz jednog razloga. A to je što su pagani, kada bi činili telbiju, govorili lebejke Allahume lebejke, lebejke la šerike leke, illa shariken huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Govorili bi Allah odazivamo s tebe, odazivamo, ti nemaš sudruga osim sudruga koji je tvoj, ti posjeduješ njega i sve što on ima. Oni su napravili nekakvo malo božanstvo. On kaže on je pod šta? Pod nadzorom Allahovim. I sve, ali ipak je on nekakvo božanstvo. To je širk, je to širk, je nije širk. Kada bismo kazali ima još jedan Bog, uzvišeni Allah, on je taj čija je odredba iznad njegove. Ali ovaj Bog ima nekakve ingerencije, nešto, to je širk. To je širk. Znači, la šerike, zato je ovdje potvrđeno, pogledaj baš kako je došlo. La ilaha illallah, jeste. La ilaha illallah, jeste. I oni su govorili u jednom kontekstu la ilaha illallah. Kažemo u jednom kontekstu govori la ilaha, kada u pitanju šta? Rububijete, tako? Ali ovdje je vahdehu laši, znači izbacili su iz opcije ovo što su, znači, pagani prigovarali, odnosno što su smatrali da uzvišeni Allah dželle ima sudruga. Elhamd, lehu l-mulku, lehu l-hamd, hamd je zahvala sva Allahu tebarake wa ta'ala, i o zahvali se zaista može puno govoriti. Zahvala je, znači, budući da je to priroda rekajka više nego priroda fikha, to ćemo možda ostaviti, pa nekada ako budemo govorili o tumačenju sure Fatiha i slično tome, pa ćemo o tome opširnije govoriti. Bogu ala kulli šejin kadir. On je svemoćan. Neka ulema je kazala da se ova svemoć, da je svemoćan uzvišeni Allah, samo kada su u pitanju stvari koje se mogu učiniti. Ne kada su u pitanju nemoguće stvari. Ne kada su u pitanju šta? Nemoguće
stvar. Pa kažu, Allah je svemoćan kada je u pitanju ono što je moguće učiniti. U protivnom, ne pripisuju, to je pogrešno. Kod Ehlu Sunneta se kaže, Allah je svemoćan i staviš tačku, pečat i nikakve više priča nema. I on tebe pita, kaže, je li Allah moćan da ima dijete? Je li Allah moćan da stvori kamen koji ne može podići? Pitanja koje su šejtanske prirode. Je li Allah moćan da stvori kamen koji ne može podići? Mi Allahu pripisujemo sve moć, a on hoće da Allahu pripiše šta? Nemoć. Mi kažemo Allah je svemoć. Allah može stvoriti šta želi i kako želi i tu se završava. A ulazak znači u te filozofske rasprave mogu čovjeka samo odvesti znači sa pravoga puta. Jer moguće, je li Allah moćan da stvori još jednog Boga kao kako se to pitanje? Allah je svemoćan i završen. A dva Boga ne mogu biti. A Allah je svemoćan. Tako su odgovorili na pitanje dva Boga i odgovorili su na šta? Na Allahovu moć. Kada je pitanje moć. Allah je svemoćan, a dva Boga ne mogu biti i završen. Pa ljudi kada nemaju šta raditi, onda izmišljaju. I to je ono, braći, to mi je šeitanski onaj put. Znate hadis kada je poslanik on rekao, šeitan će vas stvarno ispitivati šta, kako, ko, kuda, gdje, ko je, šta stvorio, dok nekada je, a ko je Allah stvorio. E to je šeitanski put. On ide ispitiva, traži, da kada dođe do stvoritelja Azuđel, nema hurmeta niko kod njega. Yes. Neki učenjaci, braćo, kažu da su svi ajeti u Kur'anu koji su došli, pazite, u općenitoj formi, u općenitom kontekstu, da imaju ograničenja. Imaju svi ajeti koji su općeniti, imaju nekakva ograničenja, osim četiri. Naprimjer, Tudemiru kulle šej, vjetar koji je došao, da je srušio sve. Kulle šej, sve je srušio vjetar koji je došao. Znači li to da je srušio sve? I sunce, i mjesec, i sve pono što je bilo na zemlji? Ne, nego odnosi se na taj narod koji je kažnjen. Pa imamo ponekad da se spominje se sve, ali mora imati nekakva ograničenja, osim četiri ajeta. To su kullu nefsin zaiqatul maut. Svaka će duša smrt okusi. To nema znači nikakvu izuzetak. I to je ajet, وَمَا مِنْ دَابَّتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْكُهَا. I nema ni jedno živo biće, a da Allah ga ne opskrbi. I ajet, وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْنَ عَلِيمٍ. I Allah sve zna, nema ništa što mu je skriveno. To nema nikakvu izuzetaka. I Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah je svemoćan. Ta četiri ajeta nemaju nikakvi šta iznimki. Oni su takvi kakvi jesu i obuhvataju znači sve. I ovdje je dokaz da uzvišeni Allah te barake od ta'ala, da on stvara i dobro i loše, da on daje kome želi da uskraćuje, kome želi. El džed ona je fa uzel džed i minkar džed. I bogatstvo bogatom neće koristiti. Neće koristiti bogatstvo bogatom. Dakle, braćo, ono što će čovjeku koristiti jeste da će mu koristiti njegova dobra djela. Ono što uradi radi Allaha te barak, to će mu koristiti. A njegovo bogatstvo neće mu koristiti se ako bude sa njim tražio Allaha te barak od ta zadovoljstva. I ovome hadisu je dokaz da sebebi, razlozi, ne mogu koristiti osim Allahom dozvolom. Ne možete tvoj imetak koristiti kod Allaha osim Allahom dozvolom. Jer imetak je sebeb da dođeš do Allahovog šta? Put, sredstvo dođeš do Allahovog zadovoljstva. Pa neće koristiti osim ako uzvišeni Allah te barake od tada dozvoli. Imam Buharija, Imam Malik su ovaj hadis spomenuli, isto tako Imam Buharija bliže nekoliko mjesta u svome sahihu. Spomenuli ga u poglavlju Kadera. U poglavlju Kadera. I tamo stoji da je Muavija rekao na minberi, kaže, o ljudi, recite ovako. Pa rekao, hadis spomenuo, jer kako ide, inna hu la mali arima atrit, vala muati arima menat, vala je provizdal džed bin kar džed. Kaže, ome yuri dillahu bihi hajden ju faqihu fi din. Kaže, ako me Allah želi dobro, pouči ga njegovoj vjeri. Kaže, ovako sam čuo poslanika sa osvijem da je rekao na minberi. Znači, poučava je Muavija ljude šta sa minberi. Na šta nam ukazuje ova predaja koju sam sad citirao od Buharija? Ko će mi kazati?
Maleko da je učio kakvu razliku između ove predaje i ove prve što smo govorili. Ovo je bilo posle namaza, ovo sam imbere. Hajde ovako, da ja... Tama, ono li sam imbere poučavao ljude, šta se kaže posle toga, govorio je. Znači, nije njima rekao da je bolje poučavao šta je poslanik činio sa osam. Pazite, ovdje Muavija je došao, popio sam imber, kazao sve, spomenuo znači ovo i kaže na kraju hadisa, kome Allah želi dobro, pouči ga vjeri. To je razlika, nije došlo u drugom hadisu, nije ona toliko bitna. Kaže, ovako sam čuo poslanika sa osam da je rekao sam imber. To potvrdi od poslanika, ovo potvrdi od Muavija. Od Muavija. Od Mugire Rušove. Od Mugire Rušove. Jer on je praktički prenio hadisu. Znači, ovo nam ukazuje braće da je Muavija jedan dio hadisa čuo svojim ušima. Mugire mu je napisao nešto i to je došlo do Muavije. Lijepo, Muavija kaže ja sam to čuo. Pa Muavija kada je prenio hadis, došao mu je hadis od Mugire putem pisma. Odlično. I to je prenio, ali ovo što je Muavija čuo, ovdje se skraćiva šta? Vlada spravo, iako su sami pouzdani, svi ne sumnje. Pa imamo znači dokaz ovdje da je Muavija radijallahu ta'ala mu čuo ovaj hadis u ovoj formi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zašto ovo bitno? Zato što se onda ovaj hadis može svrstati u Muavi i Musled. I u Musled šta? Mugire ibn Šobe. A u prvom slučaju se ne može svrstati u Muavi i Musled. Razumijete? Musled imama Ahmeda je poredan. Hadis je Bubekra, Omara, Osmana, Alije, 10 obradori uđe. On je poredan. I svaki asab ima hadise koji prenosi. Mi kada bismo uzeli samo prvu verziju hadisa, ne možemo hadis vrstati u čiji Musled? U Muavi. Jer je hadis došao putem koga? Ko je izbor hadisa? Mugire ibn Šobe. Ali ovdje sada može hadisa svrstati šta u? I to je jedna korist, znači, od ove verzije. I zabranjivao je kile vokal. Zabranjivao je kile vokal, rekla kazala. Znači, rekla kazala, to je zabrana da čovjek, i treba ga uraničiti, rekla kazala sa nečim što bi u čemu bi čovjek pretjerao. Znači, da upadne u zabranjenu stvar. U protivnom je ponekad obaveza čovjeku da prenese nečije riječi. Ako su riječi pesada, nereda i tako dalje, onda se mora prenijeti, znači da se može upozoriti na tu osobu. Prenosi se od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao kefa bil mer'i ismen enu hadisa bi kulli ma samia. Dovoljno je čovjeku grijeha da prenosi sve što je čuo od ljudi. Samo što čuješ, prenosi, sjedi, prenosi, ne moraš se truditi više da zaradiš ili grijeh. To ti je dovoljno. To je dovoljno. Kao što došlo u ovom hadisu, kefa bil mer'i ismen enu dhaja limen yakut. Dovoljno je čovjeku grijeha da ne vodi brigu o onima koje treba izdržavati. To je dovoljno grijeha. Ostavi za postavi porodicu, nemoj brinuti o tome, jel tako? Nemoj ih izdržavati, nemoj im omogućiti, znači osnovno za život, to je dovoljno čovjeku grijeha. Kaže jedan dio selefa da ne može biti imam čovjek koji puno prenosi od ljudi riječi. Stalno priča, rekao, kazao, rekao, bez ikakve, ako je pouka u tome, hajde berek, ali ako je, to samo da se prenosi i da se priča, e onda kažu, ne može takav čovjek biti predvodnik ljudi, čovjek koji predvodi ljude mora znači biti uzor u svakom pogledu. Ne može biti čovjek, braće, koji predvodi ljude u džami, imam, predvodi ih, ne može on biti taj koji se svijeti ljudima za svoj hir i za svoj nefs. Podijeliš ljude u džami, ulaziš kako je ulazi, samo ga gledaš, samo im mjeriš očima. Ne može čovjek biti takav. To je neispravno. Znači, ne možeš se ljudima svetiti zbog sebe. Ti moraš, znači, prelaziti ljudima preko grešaka koje čine i moraš, znači, biti taj koji uvijek balansiraš situaciju, koji smiruješ, a nekako koji uzburkavaš, koji probleme praviš. I ovome hadisu je dokaz da čovjek ne treba, znači, pričati puno. Treba priča, znači kada kaže nešto, da bude riječ na mjestu. A samo to pričanje kada bi išao on na kraju da sebe snimi. Neka čovjek koji puno priča, neka sebe snimi jedan put. Neka donese sad smo ovaj mali. Telefon uključi, snimi se i kod će dođe prebaci to sebi na računar i onda posluša što je pričao. I sad to što si slušao, pričaš i razmišljaš o to što sam kazao, Allah će me pitati što sam rekao, to. I ti spremno pitao, a pred Allahom da stojiš, zamisli, i ti odgovaraš sve što si kazao.
Boga ne ugodno. Pa čovjek treba znači, paziti da njegove riječi budu znači, onoliko koliko je korisno. A kada vidi da će biti šteta veća, da ostavi znači, i da ne priča. Ovdje se kaže rekla, kazala, neka ulema braći iz ovoga zaključuje da se kaže rekla, kazala, da se ukaže da nije dozvoljeno prenositi riječi čak i ako ne spomeneš ko je rekao. Pazi, rekla, kazala. Kažu rekla, kazala, to je dokaz da ne trebaš nikako prenositi. Jer kad ti kažeš rekla, kazala, je spremio ko je rekao? Nije spremio. Kaže, opet je zabranio. Tako je došlo u rekla, kazala, znači kile, o kar, ovaj, da kažu ne treba znači nikako. Iako ako čovjek spomene onoga ko je rekao, to je šta? To je veće. Ako spomeneš onoga ko je prevodaj i ogovaranje, može ući. Jer ako ima nesimne potvore, ste čakome. Ali u osnovi, kažu, obuhvata šta je jedno i drugo. Pa je, znači, treba se, znači, toga čuvati, odnosno treba se paziti kada se prenosi, znači, riječ u nekom. I ovaj hadis, kaže Ibn Mendu u svom Mustahređu, ovaj hadis, pored Mughire, prenosi i Ebu Horejre, i Džabir ibn Abdullah, i ibn Saud, i Amar ibn Jasir, i Sebure, Hadžar ibn Amir al-Thumali, i ko još? I Muavija, bravo. I Muavija. Ja sam tebi naput nagim ovaj, da je zabrao da pričaš o predavanju. Abetu. I znači ti shvatio zabrao da je periodična, nije kategorička. Ja hoću i drugi malo se uključe. Znači, Muavija isto. Pa skupina ashaba prenosi ovaj hadis, a što više ashaba prenosi hadis, to ukazuje šta na? Na većinu hadisa. Što više hadisa, što je došlo sa više različitih izvora, ukazuje znači da je čin hadis. Ovaj hadis je preću dug, ima o njemu još govoriti, pa ćemo ga ovaj, zaustaviti ovdje, pa ćemo išao tamo našem narednom družinu, znači nastaviti da dovršimo ovo što je ostalo hadisa.